Centralne Banja Lučke ulice su dan uoči 9. januara ukrašene hiljadama zastavica entiteta RS povodom dana manjeg BH entiteta, koji je Ustavni sud Bosne i Hercegovine proglasio neustavnim, a danas se održala i generalna proba defilea službenika policije. Jedina naša zemlja ovdje jeste Republika Srpska i mi nemamo pravo i nećemo ne samo zakloniti se žrtvama poginulim za ovu republiku, nego i živom narodu danas ovdje, da damo više nijedno naše pravo i da vratimo sva naša koje smo imali pustao i međunarodno sporazum. Zadovoljna sam što ove godine proslavljamo dan rođenja naše republike u stabilnoj republici, u miru. Ja očekujem da posle 9. januara treba svi skupa da se okrenemo radu, da se okrenemo kreiranju politika koje će poboljšati život u Republici Srpskoj. U centru Banja Luke je planiran svečani defilete, akademija i prijemi. Oružane snage Bosne i Hercegovine ove godine neće učestvovati u obilježavanju 9. januara. Kako kaže Dodik, njihovo učešće nije tražio zbog struktura na nivou Bosne i Hercegovine. Ja ne želim nikoga ni da maljakam, niti da bilo šta. Ne želim ni da ponižavam ljude. Oni su dobro došli na svakoj manifestaciji. Ja njih imamo cijenim. Biću s njima sada kad budemo obilježavali Božić u kasarni Kozara, ali ja ne želim da ovdje neko se iživljava nad Republikom Srpskom i mislim da treba primijetiti da smo veoma uspješno riješili pitanje počasne jedinice i ovoga orkestra policijskog koji evo, za naše potrebe ne može biti bolje. A 9. januar je kao dan RS-a podržao i gradonačelnik Brčkog distrikta Siniša Milić, pa je svim građanima distrikta koji obilježavaju ovaj datum uputio čestitku. Svim građanima Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine koji obilježavaju 9. januar dan RS-a upućujem iskrene čestitke. Neka zajednički rad doprinese poštovanju različitih duhovnih i kulturnih vrijednosti, suživotu i toleranciji. Kada bi Drina bila ta večita granica, a sva njena voda sadržana ovoj čaši ispred vas, šta biste učinili? Živio. To. Ali Drina je prelijepa rijeka i ona treba da teče. Ali ona je srpska rijeka. I dok postoje brojni drugi problemi, izgleda kako su Dodikovi najveći postavljanje zastava i proslava 9. januara, neustavnog dana.